U nekom ambijentu u kome dolaze ovi iz Evrope, mi smo imali ideje iz Republike Srpske da napravimo taj još neki očekivani korak, ali očigledno njega nema. Gubimo vrijeme u tome i žao mi je što nije uspjelo. Sigurno da očekujemo Ursulu von der Leyen u bolje ambijentu u okruženju nego ikad. Pomalo naivno, nećemo ući u Evropsku uniju nikad. Ja mislim da će se Evropska unija prije raspati nešto mi u nje uđemo. Jasno da ništa nije jasno. Stavovi različiti, a politički interesi ispred napretka zemlje. Nakon sastanka predsjednik Republike Srpske rekao je da ne postoji mogućnost da lideri još jednom sjednu za sto prije dolaska predsjednice Evropske komisije u Bosnu i Hercegovinu, jer je onaj jučerašnji bio onaj ključni. Mi smo htjeli da pokažemo da hoćemo da idemo i ponudimo ovoj šefci Evropske komisije koja dođe ovdje i kaže evo to smo radili, nismo uspjeli. Ja nisam ni zadovoljan ni nezadovoljan time, naprosto nismo uspjeli. Da li ćemo uspjeti vratiti se na početne postavke u kojima se možemo čak i pomiriti s činjenicom da se oko nečega ne slažemo, pa se fokusirati na ono oko čega se slažemo? Možda na fabričke postavke vrati se općenje delegacije Evropske unije u kojim je jasno navedeno osim pohvale za učinjeni napredak i razočarenje jer se nije mogao postići kompromis oko sjedišta apelacione instance Suda Bosne i Hercegovine. U skladu sa mišljenjem Venecijanske komisije o ovom pitanju, Evropska unija napominje da prilikom utvrđivanja sjedišta treba uzeti u obzir blizinu ključnih elemenata kao što su tužilaštva, pritvorski objekti i kazneno-popravne ustanove te usluge pravne pomoći. Temeljem toga Evropska unija ne vidi nikakav razlog da politički akteri insistiraju na Banjoj Luci umjesto istočnog Sarajeva. Analitičari evropskih integracija podsjećaju na važnost otvaranja pregovaračkih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Ovaj trenutak u kojem je Evropa naklonjena Bosni i Hercegovini ne smije se prokockati. Ne vidim ni jedan politički ili praktični razlog zašto držati Bosnu i Hercegovinu duže u iščekivanju te političke odluke o otvaranju pregovora. Vildana Selimbegović, glavna i odgovorna urednica najstarijeg dnevnog lista u Bosni i Hercegovini, smatra da Dodikovo blokiranje ovog procesa samo pokazuje njegov strah, ali i podsjeća jasno na stranu koju čuva. Mi smo svi svjesni da gospodin Dodik svako malo pristane da se zemlja pokrene ka Evropskoj uniji, a onda iz vrlo sebičnih razloga, da ne kažem moguće i ruskih naređenja, donese suprotnu odluku. No, bez obzira na sve rečeno, nada postoji da će dogovori biti nastavljeni. Početkom naredne sedmice bit će održana nova sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine da bi se usaglasili ključni zakoni i predsjednica Evropske komisije dočekala punih ruku. Pred vladajućom koalicijom je ispit Evropske unije, odnosno šta će predati predsjednici Evropske komisije, a pred predsjednikom Republike Srpske i put u Rusiju nakon posjete Ursule von der Leyen.